Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Alhamdulillah ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu nastaghfiruhu nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fahuwa al-muhtad wa man yudlil fa'ulaika hum al-khasirun. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أمامه. إذا بدأ جوا إمام الترمذي وصمى السنن قد أبو هريرة ده يبصاني صلى الله عليه وسلم ركاو من حسن إسلام المرء terkuhu mala ja'ni. Od lijepog islama čovjeka, od njegove ispravne pobožnosti, bogobojaznosti, jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. Ovaj hadis, za njega imam Ebu Davud Sidžistani, autor Sunana, rekao da predstavlja četvrtinu islama. Uz još tri hadisa da predstavlja islam u potpunosti. Dok je imam Ibn Hajar rekao, Ibn Hajar al-Haytham, nije Ibn Hajar al-Asqalani, muhaddis, on je umro 852. A ovaj Ibn Hajar o kome govorimo, on je umro 974. On je umro posle njega. Poznati šafijski pravnik, ima brojna svoja djela. On je rekao da ovaj hadis predstavlja cijeli islam. Od lijepog islama čovjeka jeste da ostavi ono što ga se ne tiče. Jer čovjekova je vjera u onome što ga se tiče i onome što ga se ne tiče. Njegov život je takav. Ima nešto što te zanima, ima nešto što te ne zanima. Pa ako ostaviš ono što te ne zanima, u tome je indirektno naredba da se baviš onim šta? Što te zanima i što te interesuje, što je tvoja briga, što je tvoja preokupacija, prvenstveno tvoja vjera, pa nakon toga i tvoj dunjaluk od onoga što te se tiče. Pa je, kaže ovaj hadis, on je islam u potpunosti. On je islam u potpunosti. Tako je rekao Ibn Hajar al-Haytami, rahimahullahu ta'ala. Međutim, ovaj hadis, on iako je poznati, imam nevoj ga svrsta u 40 svojih hadisa. Islamski učenjaci su prigovarali ovome hadisu. On nije čisto prigovor. I ispravno je da ovaj hadis mursel. A mursel je vrsta daif hadisa. On je došao i ima različiti puteva, neki učenjaci su ga prihvatili. Prihvatio ga je. Imamo u vremenu hadisu, šejh Albani. Međutim, i prihvatio imam al-Haytami, ga je prihvatio isto, Ibn Hajar. Međutim, imam Ahmed, imam al-Bukhari, imam Ibn Ma'ini, Darekutni, ima slični imami u hadisu, kazali da ovaj hadis mursel. Pa kaže imam al-Haytami, on ima svoje djelo koje zove al-Fethul Mubin, u kome je dao komentar na 40 neovih hadisa. Kaže, i mnoštvom puteva se vidi da ovaj hadis ima utemeljenje i time odgovaramo imamu Buhari, imamu Ma'inu, i Darekutniju, i imamu Ahmedu. Teško odgovoriti ovim imamima kad dođu imami poput ovih, poput spomenuti, pa kažu da je hadis daif, ne mora znači da su pravo nužno, to tako, jer je nepogrešivost u vjeri samo poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, ali se čovjek mora dobro, dobro oznojiti da bi dokazao da oni nisu pravo. I opet pitanje je li pogodio. Međutim, hadis ima ispravno značenje bez imalo sumnje. Značenje kao značenje odgovara, znači, islamu i njegovim pravilima da čovjek ostavi, znači, i da zanemari ono što ga se tiče. Ovaj hadis je došao prenosi ga Kure ibn Abdurrahman od Zuhrija, od imama Zuhrija. I on ga je samo spojio. A ostali učenici
I Zuhrija ga prenose, Muhammed ibn Šihaba je Zuhrija u 124. hidžretske godine, oni ga prenose kao mursel predanje. Oni ga prenose kao mursel predanje. Pa nije znači problem u Zuhriju koji ga prenosi, jer imam Zuhrije medresa hadisa sam za sebe. On je prenio od poslanika, sallallahu alaihi sallam, 70 sunneta koje ne prenosi niko drugi od prenosilaca. Sačuvao nam je 70 sunneta koje nije prenio niko drugi na zemlji. Rahimahullahu ta'ala. Imam hadisu. Ali ovaj lanac, Kurre, Ibn Abdurrahman od Zuhrija, on je problematičan. I imamo oko 60 hadisa koje prenosi Kurre od imama Zuhrija. Pa su islamski učenjaci znači bili oprezni u vezi s tim hadisima. Od lijepog islama čovjeka je šta? Da ostavi ono što ga se, ono što ga se ne tiče. Čovjek je, braćo, dužan kada nastupe vremena fitneta i nereda i nejasnoća, da gleda u onoga koga smatra boljim od sebe. Jer mi kako smo potrebni znanja od uleme, tako smo potrebni njihovog ahlaka. Majka i mama Malika je slala i mama Malika kod Rebije. Rebija Raj, njegov šejh. I kaže, idi, kaže, uči sine od njegovog edeba prije znanja. Pa se na halkama predavanja i znanja ne uči samo znanje, nego se uči i edeb. A to ništa nije manje bitno od samog znanja. Jer kako nauči znanje bez edeba, bit će neprijatelj samome sebi, pa onda nakon toga svakom. Pa je čovjeku dužnost prije nego što zauzme stav, prije nego što kaže, prije nego što osudi, da vidi šta je to rekao neko ko je preči od njega da govori. I mi se tako uvijek povodimo za ulemu. Desi se nešto u islamskom svijetu, neka to velika revolucija, nešto se dešava, ljudi ginu. Kažemo, sačekajmo da vidimo šta će ulema kazati. Ulema šuti, mi smo preči da šuti. Kukavice, ja sam preči da budem kukavica, ako ne kukavica. Pa prije nego što čovjek tačno progovori i kaže, jer za tu riječ ćeš biti pitan. Kad ništa ne kažeš, nećeš biti pitan. Imam Šafija, ima jedno pravilo koje je on ga je postavio. Nije došlo, jeli, da kažemo, i šerijetski argumenat je direktno izvučeno. Onaj koji šuti, ne možemo se pripisati mišljenje. Desilo se nešto i čovjek šuti. Ne možeš kazati on dok šuti, znači tog je stava. Ne, ja šutim. Ja nemam. Ne možeš mi pripisati stava. Pitaj me šta ja mislim, pa ćemo to je poznato. Imama Šafija, rahimahullah. Ja. Pa čovjek, braćo, prije nego što iziđe i kaže i tamo se oglasi negdje na Facebooku i na društvenim mrežama općenito, trebao bi da razmisli to što je napisao, da će definitivno za to na sudnjem danu biti pitan. Bićeš pitan. Slovo koje si napisao, a neko tamo napisao nešto i kažeš, ah, šta ćemo? Za to, ah, šta ćemo, bićeš pitan. Šta je to, ah, šta će? Šta znači to? Bićeš pitan. Pa bi se čovjek trebao sačuvati tih paušalnih, znači, ocjena i procjena i analiza i da ne žuri sa osudama bilo koga. Tebi najbližeg ili tebi najdaljeg. Dok se, znači, ne poistovjeti, odnosno ne raščisti se, ne iskristalizira se šta se tijelo, šta je u stvari bilo i šta je tu posrijedno. Jer nas niko, braćo, nije zadužio da mi moramo za sve imati odgovor i da moramo za sve imati repliku i analizu. Dešava se nešto u društvu, to je to što se dešava. Moram li ja za sve što se desilo u društvu imati komentar na Facebooku? Zatrpao tamo negdje 4, 5, 10, 20 rudara poginulo u rudniku, ja odmah moram se oglasiti ko je kriv. Moram kazati da je kriv, uprava rudnika je kriva zato što nije obezbijedila šta. Desilo se, ne znam, nešto tu na čarši, desilo se politički. Ja moram o svemu imati stav i o svemu moram kazati svoje mišljenje. Ja mogu imati mišljenje koje čuvam za sebe. Što ga moram nužno iznositi i trčati, pričati, na kraju se ispostavi da je potpuno nešto deseto posrijedi i ja pričam i nakon toga kažem, da ste mi kazali, ja ne bi tako pričao.
Pa čovjek se oglasi u vezi s nečim što ga zaista zanima i o čemu ima, znači, potpunu predstavu i kaže svoje mišljenje, Allah te nagradi. I ako si, naravno, ti taj, ako si ti kompetentan, da daješ u vezi s tim mišljenje. Svoje, i tvoje mišljenje ima svoje mjesto i sluša se. Uprotivno, da ne postane čovjek rob tih elektronskih medija, dok si sjeo, da tako, dok si sjeo, fataš telefon i otvaraš. I danas su ljudi postali robovi svojih telefona. Ne kažemo više, nego telefon, postao si mu rob. Ne obožavaš ga na način koji će te izvesti van vjere, ali su mu, braćo, rob je, znate šta je rob? Rob je neko zašta si ti vezan, ne možeš bez njega i posvećuješ mu najviše svoga razmišljanja, tvoja razmišljanja i tvoje vrijeme u sredsređeno, ha, tu, to je rob. Pa pogledajte danas ljude, kad god otvoriš, on je prisutan. Gdje god otvoriš, on je prisutan. U svemu on ima komentar. Pa smo zaboravili kako nam mushafi izgledaju, da nije džamije i da nam mushafi nisu ovako lijepo poredani ovdje, da prašina padaju po njima, ne bismo znali kako mushafi više izgledaju. Jer se i Kur'an čita sa telefona i ovaj, a u kućama, ako se čita u kućama, smo znači tu prisutni da analiziramo, da komentiramo, da. Pa te neko nesvjesno uzeo za vrat i uvukao te u jedno polje iz koga ne znaš kako ćeš se izvući. I još onda se čovjek oslobodi u tom polju i uključi se. I tad je sebi sam presudio. Uzmi živ bio ono što koristi, što ti treba i nastaviti svojim putem. Put je dalek. Put do tvoga gospodara je dalek i težak, trnovit. I ako se ne pripremiš za taj put, presjeće te negdje. Ili u najmanju ruku nećeš imati dovoljno opskrbe. Internete neće opskrbiti na tvome putu do tvoga gospodara. Osim ako sa tog interneta uzmeš ono što ti je nužno i što ti je bitno i što ti treba, a ostalo zanemariš. Došao je u hadisu Ebu Zera, radi Allah, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao min hasebe kelamehu min amelihi kalle kelamuhu ila fima jani. Kaže, ko bude smatrao da su njegove riječi u stvari njegova djela, da su njegove riječi u isto vrijeme i njegova šta djela, kaže, malo će pričati, osim ono što ga zanima. Ovaj hadis, on je batil, nije ispravan kao hadis. Ovo su riječi Omera i Nadal Aziza, tako je od njega potvrđeno. Kako je izbilježen Abdurazak i drugo? Pa su tvoja i moja riječ je u stvari šta? Djelo. Ponekad riječ može biti čak jača od čega. Od djela. Kako došlo u hadisu, da nijet vjernika može biti bolji od njegovog djela. Jer ti kad nijetiš nešto, nijetiš da ćeš raditi perfektno, a kad uradiš, nije ni blizu toga. Pa nijet bio bolji od čega. Iako je hadis dajiv. Kao hadis je dajiv. Zabilježi imam Bejhekli u svom djelu Šobol Iman, imam Ibn Berber u svom djelu Hidi, Destitkjar, i Ibn Abi Dunja u svom djelu Samt, slično tome, a on u svom djelu Samt ima poglavlje posebno koje govori o ovoj tematici, da se čovjek mane onoga što ga se ne tiče. Da je čovjek došao kod Lukmana, rahimahullahu ta'ala, to dobroga Allahovog roba, od raca, i upitao ga, kaže, čime si ti, a on sjedio pred velikom masom ljudi, obraćao im se, kaže, čime si ti postigao to što si postigao? Pa mu rekao, kaže, Allahovim kadar, prvo, Allahovim milosti. Drugo, time što sam bio iskren. I treće, time što sam se klonio onoga što me se ne tiče. Nisam zalazio ono što me se ne tiče. Jer čovjek, braćo, većina stvari koje se dešavaju kod njega, njega se ne tiču. Uprotiv, ko se time zabavi? Bio bi mu život Nuh, ali i selam, kratak da mu je to dan.
prošao komšija, ušao komšija, nosi, nosi komšija vreću. Šta nosi u kesi? Čudno. Nešto ide. Šta nosi u vreći? Ama šta me zanima šta nosi komšija u vreći? Mene Allah postavio, stvorio me da ja gledam komšije šta unose u kuću i šta iznose iz kuće. Čovjek sebi kupio novo auto. Odatle. Pitanje se postavlja, tako, pitanje se postavlja, ne postavlja se pitanje koga ti postavljaš. Odakle mu pare za novo auto? Jer tebe Allah zadužio na zemlji šta? Da ispitaš, da ti to iskopaš, odakle je neko, jel tako, nabavio novac, sad se kupi novo auto. Napravio sebi kuću, ne znam, nakupio sebi stan, ništa nije imao, nema, nigdje živi, vidiš ga onako miskin i samo jedan put kupi sebi stan negdje na nekakvoj atraktivnoj lokaciji, nešto, bum. I sad ti to analiziraš, to je tebi sad glavna preokupacija, ali tako da ti analiziraš, to je još ostalo dunjaluka, da ti analiziraš odakle on. Znate li, braćo, da ljudi koji sjede i slušaju predavanja, odaja, da analiziraju koliko njegov sahat košta? Ima sahat, jel to treba, sad to treba one snimke usporavati, pa ga približiti, pa ga, ne znam, izoštravati, sve što mu treba znati, profesor Tarik, kako se to radi. Šta mu treba uraditi da bi ti privukao sahat koje je to marke i procijene ga, ne znam, 10, 15, 20 hiljada maraka. Allah, jah, i dođi, daj mi 100 maraka i odmah ti ga dam i ne pi, zarađivaj koliko hoćeš. Meni samo 100 maraka. Tebe Allah postavio, tebe Allah poslao da gledaš u ljude koliko nekome vredi kaput, koliko nekome vredi jedna kapa, koliko... Bog im se zabavio nečim od čega nikakve koriste, ne možeš imati definitivno, samo možeš imati gdje. Taman da je tako kao što si rekao. To je u najmanju ruku besposlica i gubljenje vremena definitivno. Zabavi se živ bio onim što te se tiče i onim što te zanima i riješćeš se belaje problema. Odmorit ćeš se. Imam Ibn al-Džauzi. Ima djelo koje se zove Ahbaru al-Hamqa wal-Mughaffalin. Predaje koje govore o glupacima i o nemarnicima. Nema je pisao o tome. Ibn al-Džauzi je napisao jedno djelo. Sakupio je predaje. Pa je tu je spomenuo predaju da je Ebu Safvan, Halid ibn Safvan, poznati književnik, da jedne prilike ušao u javno kupatilo. Vidi samo kako čovjek ponekad priča, a ne zna šta govori, ne zna šta mu izlazi iz usta. Pa je ovaj bio u javnom kupatilu sa svojim sinom. Pa mu kaže on sinu, hoće on sad da pokaže, kad je on vidio da je ušao, ovaj, Ebu Safvan, hvali da je ušao tu, hoće on sad da pokaže kako on riječiti, kako poznaje arapski jezik. Pa zove sina tamo unutra, tako on, po onim boksovima se kupaju, sinu kuca, kaže, ja bu ne je. Ipte, bijedake u riđlak. Kaže, sinđiću moj, kaže, počni sa rukama i nogama kupanje. Ali on je pogrešno rekao, ne možeš kazati, kad dođe taj prefiks bi, bijeda, onda se kaže bijedejke u riđlajke, a ne bijedake u riđlake. To je pogrešno. Pa se potom ukrenuo Ebu Safvan, kaže, ha, kaže Ebu Safvan, kaže, hada kelamun kad zehebe ehluhu, kaže, ovaj način izražavanja, kaže, njegovi, kaže, ovaj sledbenici, ljudi koji su tako izražavali, oni su otišli, Allah i sebe uzeo, to je davno se nekad narod fino izražavao, lijepo se. Pa mu kaže, Ebu Safvan, kaže, hada kelamu, lem jahlukillah lehu ehlen qat. Kaže, te riječi, taj način izražavanja, kaže, Allah nije nikad stvorio one koji su tako izražavali. Pa čovjek ponekad, znači, priča, govori, ne zna šta je posljedi, ne zna o čemu se radi. Braćo, komentarisati, analizirati političke događaje iza koji stoje službe i naše i strane, i domaće i strane, i ne znaš ko je sve upetljan, nije nimalo jednostavno. Pa da bi čovjek nešto analizirao, da bi govorio, da bi kazivao, da bi osudio, mora znači imati ipak, mora imati nešto na računu. Pa su islamski učenjaci, znači, govorili da čovjek treba striktno da se zabavi onim što ga zanima ili onim što će biti pitan u sve gospodaru Tebarake Hotela.
Kod imama Tirmizi ima predanje koga on ocenjuje vjerodostojnim, Tirmizi rahimehullahu ta'ala i šejh Albani. A od Enesa ibn Malika da je jedan čovjek umro, pa mu je drugi rekao, kaže, raduj se, kaže mu na kopriću, raduj se, kaže u džennetu. Pa mu kaže poslanik, otkud znaš da će on u džennetu? Možda je, kaže, pričao ono što ga se ne tiče i možda je, kaže, možda je uskraćivao da da ono što mu ne bi štetilo da je dao. I ako sjećate, prije par mjeseci, ja sam spomenuo ovdje predanje, da je jedan mladić, dječak, poginuo mladić, poginuo na Uhudu, kao borac, na lahom putu. Pa je majka došla i prisala sa njega prašinu i imao je zavezano kamenje na stomak od gladi. Pa mu je rekla, blago ti se, sinčiću moju džennet ćeš. Pa je, kaže poslanik, otkud ti znaš da će u džennet? Možda je, kaže, priča ono što ga se ne tiče. Možda je priča ono što ga se šta? Ne tiče. Ovo je hadis, neki su učenjaci prihvatili, neki su mu prigovarali, ali znači u ovome se pogleda, navodi više hadisa koji govori o tome da čovjek, da ne možeš, kaže, možda je pričao nešto što ga se... Pa dobro, nije grijeh da ja pričam nešto što me se ne tiče. A nije grijeh u osnovi tako da ti pričaš, ali ti moraš nužno upasti pričajući ono što se tiče u šta. U grijeh. Zabilježi imam Ebu Nuajm, svom djelatilijom, u vrk, la iđli, iz generacije Selefa, da je rekao, kaže, već 20 godina molim Allaha nešto, ali kaže, još mi uvijek to nije dao, nije mu slušao moj dobu. Pa je neko njegove porodicu pitao, a šta si to dobio, šta tražiš od Allaha? Kaže da ne pričam o onome što me ne interesuje, što me ne zanima. On je 20 godina probio u dobi, pa dobro, ima li dova, stara mu majka, ima li nešto vrijednije da ti tražiš? Ali ovaj čovjek od Selefa, on je shvatio šta znači pričati o nečemu što čovjeka ne zanima. Što ne prezuje? Ovim ne kažemo da ne shvati neko da čovjek treba biti behut, ne zna šta se dešava oko njega, ni o čemu ništa ne zna, samo klima glavom i prolazi. Mi smo to kazali. Svako zna šta ga interesuje i gdje se treba umiješati. Neka čovjek treba pokazati znači tu i svoje znanje i svoje umijeće i da doprinese. Nije problematično. Ali većina stvari koje se dešavaju oko čovjeka, njega u tom pogledu ne zanimaju da mora izlaziti on sa svojim stavovima i da on mora govoriti, da mora pričati i slično. I slično tome. Zabilježio je, u stvari ne zabilježio, nego spominje imam jednu mufle u svome djelu na Adabu Šara'ije. To je jedno lijepo djelo koje govori o šerijetskoj etici koji je štampano u 4 toma. Zabilježio je da je jedan čovjek došao kod Al-Ahnefa ibn Kajsa, ili spominje da je došao kod Al-Ahnefa Kajsa, i rekao mu, kaže, kako to da je tebe Allah uzdigao na takve stepene? A kaže, vidi se kakav si. A on je bio ružnog izgleda. Bio ćorav u jedno oko. A imao je skroz krive noge. Bio niskog rasta, izvez niskog rasta. Znači, kad vidite insana na ulici, je li tako, šta bi? Marko, dao bi mi, da tako, misliš, ovo je nekakav bjednik. A on ima. Kaže, otkud tebi, kaže, ti stepen, nisi ti, kaže, ni najbolji od svoga naroda, nisi najboljega hlaka, nisi, daj da režljivi od nje, nisi, otkud tebi ti stepen? Pa kaže, ja sam dostigao ove stepene, jer nisam bio u onome u čemu si ti. Kaže, gdje bi to pojasni, kako to? Nisi bio u onome u čemu sam ja, što to znači? Kaže, pa ja sam dostigao, kaže, ove stepene, time, kaže, što me nije o tebi, nisam se zanimao o tebi, onome što me se ne tiče. Kao što se ti zanimaš o meni, onome što te se ne tiče. Ja se nisam zanimao o tebi. I o tvojim mahanama, i odakle si, što si, kakve to veze ima, jesam ja iz moga naroda, kakav sam, kakav je moj narod, kakvog sam, kakve to veze ima. A taj Ibn Ebi Rebah je imao je na sebi 10 mahana. Ne zna se koja je veća. A glasnik bi na hađu povikao glasom koji bi se čuo, kaže, na hađu ne može fetve izdavati nego Ibn Abbas. A ako nema Ibn Abbas, onda taj ne bere bar. Znate šta znači, ko može doći na mjesto Ibn Abbas?
To može samo biti Uhud ili veći od Uhuda. Taj može doći na mjesto Ibn Abbas. Pa vi kakav je on? A to veze kakav je. To nikakve veze nema kakve. Zabilježi imam Ibn Više i imam Ibn Abbas Ilije također. Imam Ibn Asim, svoj Ibn Zuhud. Od Abdullah ibn Amra ibn Asa radijallahu anhuma da je rekao, kaže da ma leste minhu fi šej, kaže ostavi ono, ono sa čim nikakve veze ne imaš. Vala tam te kfi malajaniki, kaže nemoj govoriti ono što te se ne tiče i kaže čuvaj svoj jezik kao što čuvaš svoje dine, svoje dina. Pare ti nisu nigdje na otvorenu, uvijek su negdje skriveni. Mora se, na što priviš u Bosni, tako. I ako još veći je problem, ako ideš tambaj, moraš dobro čuvati, ali tako je svoj metak. Kako čuvaš svoj metak, tako čuvaj svoj jezik. Kaže, ostavi ono sa čim nemaš nikakve veze. Ima negdje nekakav problem. Allah te sačuvao od toga. Što se ti, što ti samog sebe uvlačiš u problem? Dvojice ljudi imaju spor. I vidiš da je to spor. Allah tebe toga sačuva. Što ti se miješaš? Što ti sebe uvlačiš u taj problem? Pa više nisu dvojice u problemu, nego trojice. I dođe četvrti, su četvrca, peta. Ako ima neko da ih, da ih savjetuje na lijep način, i tako to je drugo. A da se čovjek miješa i da nužno ima, tamo na ovoj pravo, ma neka je u pravo. Jer se tada samo tenzije dišu, dižu i pravi se, znači, dodati problem. Pa čovjek treba, znači, gledati gdje može popraviti i gdje će se umiješati, a gdje će ostati u strani, po strani da kaže imaju drugi koji to trebaju popraviti, koji to trebaju šati, bilo da su to učeni, bilo da su mudraci, bilo da su, da su nekakve institucije bezbjednosne i tako dalje, ima ko će to rješati. Zabilježio je Ibn Dunja, u svom videu sam, sam vam govorio, da je Ibn Dujane, radijallahu anhu, tog lava velikog, da je rekao, kaže, ja ne vidim, kaže, ništa bolje kod Allaha od svojih dijela koja sam uradio od dvije stvari. A to je, kaže, da nisam pričao ono što mene zanima i kaže da su moja prsa u pogledu muslimana čista. Ne zavidim moje braće muslimanima, nisam nikome što mi kažemo hasom, neprijateljem, nikome ne izražavam to neprijateljstvo prema nekome, nikome ne želim zlo od moje braće muslimana. Radi Allahu ta'ala anhu. I govorio je Šumejt al-Ansi radi Allahu anhu wa rahimahu, kaže men lezime ma ja'nihi au šeke en jetruke ma la ja'nihi. Kaže, ko bude radio ono što ga zanima, što ga se tiče, kaže, on je sebe pripremio da ostavi ono što ga se ne tiče. Jer si zaposlio svoju dušu, ti si zaposlio sebe onim što se... Boga mi imaš obaveza koje se tebe tiču i za koje ćeš biti pitan da se sloviš. I ako se time zaposliš i s sobom i svojim mahanama, nećeš imati prilike, ni vremena, ni mogućnosti da razmišljaš o drugom. Jer tebe će gospodar tvoj uzvišeni pitati o tebi. I o tvojoj porodici imaju ljudi za koje ćeš biti odgovoran. Ti si negdje pastir i bit ćeš pitan za svoje stado, ovisno o stadu čime te uzvišeni Allah počastio što imaš, za to ćeš biti pitan i onda radi. Sam živio na sebi, vodi brigu o sebi. To ne znači je tako da, da je čovjek, da, da ne može ovaj pozivati dobro, da će uzdati. Ne, međutim, govorimo o stvarima gdje čovjek može samo, ne, može, ne možeš izići s pozitivnom nulom. Pa da čovjek razmišlja o sebi, braći, o svojim postupcima, onome što radi i što govori. Jer kada dođe na sudnji dan, čovjek bi volio da dosta toga nije kazao. Kako je Selef govorio da čovjek kupuje papir melekima, pisarima, dosta toga ne bi kazao. Da ti moraš kupovati svaki dan melek, pošljepe, tako papira, par tona papira, ti svaki dan pričaš, pričaš, kaže bo ono skupo mi to, pa ćeš šta govorim. A svako od nas može, znači, paziti na sebe, i na svoj jezik, i na svoje postupke. I tako će sigurno, znači, sve svoga gospodara, a on zadovoljan, zadovoljan je. Allah.